Grad Zvornik nastavlja da ulaže u sport. Na današnjoj sjednici lokalnog parlamenta jednoglasno je usvojen izvještaj o raspodjeli novčanih sredstava za 48 sportskih klubova. Za ovu namjenu iz budžeta će biti izdvojeno oko 600.000 maraka. Gradonačelnik Zvornika Zoran Stevanović najavljuje i kapitalne projekte za razvoj sporta. Radimo stratešku jednu stvar da izmjestimo gradski stadion. Treba u narednih danima da kažem da obezbijedimo zemljište. Konačno pripremili smo mi teren i mislim da će to biti vrlo brzo, a onda bi pravili jedan u narednom periodu sportski kompleks u naselju ulice, gdje bi bilo prostora da treniraju svi sportisti, gdje bismo se bavili vjerovatno i pitanjem bazena otvorenog, zatvorenog. Bojan Lukić, odbornik SDS-a, podržao je povećanje budžeta za sport u 2019. godini. Ipak poručuje da se novčana sredstva moraju pravičnije raspoređivati. Ključna stvar, dakle, sportom se bave ljudi koji su najmanje upućeni na to. Mi kao lokalna zajednica imamo komisiju za sport koja recimo zadnjih godinu dana uopšte nije slijedila upute predlagača iz lokalne zajednice kad su u pitanju kontrolisane financijski tokova vezano za sportske organizacije. Na današnjoj sjednici jednoglasno je usvojen izvještaj o radu gradonačelnika Zvornika i gradske uprave za prošlu godinu. Mi kao lokalna zajednica, znači, trudili smo se da što je u našoj mogućnosti i naravno u skladu sa raspoloživim sredstvima realizujemo prije svega infrastrukturne projekte koji su započeti tokom 2017. ili 2018. godine i veliki broj projekata je, jedan dio projekata već završen, drugi dio projekata očekujemo da će se završiti tokom 2019. godine. Također danas su odbornici usvojili i izvještaj policije o stanju u oblasti kriminaliteta i bezbjednosti saobraćaja na području grada, u kojem se navodi da je bezbjednost na području koje pokriva Zvornička policija zadovoljavajuće i stabilno.